Ovdje je došla zabrana ispitivanja i pitanja i to imamo u sunnetu poslanika, zabranu da čovjek puno pita. Jer prezire uzvišeni Allah čovjeku da puno pita i raspanje imetka i šta još? Rekla, kazao. Priča, tako, koja je gubljenje vremena u najmanju ruku. Od zabranjenih pitanja da čovjek pita, jesu pitanja koja se nisu desila i teško je za pretpostaviti da bi se mogla desiti. Ili ako se dešavaju te nešto, to je rjeđe nego rijetko. Pa ispitivati o takvim pitanjima nije dozvoljeno. Nije ispravno. I Selef je, znači, o tome imao jako negativan stav. Isto tako ispitivati o detaljima nekakvim u prošlosti, o događajima za koje ne postoji dokaz jasni, nego više djeluje na gađanje, pa ako potrefiš, ako promašiš i ne može dokazati, niti onaj što kaže jedno, niti onaj što kaže drugo, nema čime dokazivati. I to je problematično u pitanjima koja govore o historijskim događajima. Knjige historije su natrpane raznoraznim rivajetima, od lažnih, ništavnih, slabih, neosnovanih. To se sve nalazi u knjigama historije, naše islamske historije, u redu. Mislim, to historija, nego naša historija. Ali su učenjaci to zabilježili sa lancima prenosilaca. Imam Taberi napisao svoju povijest. I u njoj ima hiljada lažnih hadisa. Hiljada lažnih ne hadisa, nego predaja što je bilo u vezi događaja kroz historiju do njegove smrti, do početka 4. hidžreskog stoljeća. Je li imam Taberi pogriješio? Definitivno nije. Dok učenjak napiše lanac prenosilaca i dostavi ti predaju, ona zlata vrijedi. Bila sahih, bila daif, bila lažna, ona zlata vrijedi. Ako je sahih, zna se zašto, jasno. Ali ako je lažna, zato da znaš da je šta? Da je to laž. Da to nije bilo. I možeš dokazati da je to laž zato što u tom lancu prenosilaca ima ravija koji je šta? Nepouzdan. Ne samo nepouzdan, nego lažov. I onda dokažeš, znači, da je takvo pripisivanje tog događaja islamskom umetu je pogrešno i neispravno. Tako da imam Taberi dok je napisao knjigu, ne znam koliko da lažnih hadisa u njoj ima, on je sebe očistio. Samo što imamu Taberiju nije na kraj, nije mu na um palo možda, da će doći nakon njega ljudi koji nemaju s tim nikakve veze. Koji su stranci po pitanju lanaca prenosilaca i ravija i ovoga i onoga, pa gledaju i šta god pročitaju, on preskoči lanac prenosilaca i čita šta? Čita događaj. A to je musibet. Prešao si u drugu fazu, nisi prošao kroz prvu. Pa zabilježiti hadis sa lancem prenosilaca kakav god da je, taj autor nije pogriješio. To nije greška. Jer on je tebi rekao, ja sam zabilježio i evo ti ko prenosi. A ti ako hoćeš da uzmeš, ispitivaj. Ako ne znaš, pitaj. Pa često knjige historije, u njima ima, spominju se događaj koji su problematični. Naravno kada je bila fitna vezana za ashabe i tako dalje, tu su belaj. Iz toga čitati knjige historije, treba čovjek dobro biti oprezan i ne mora sve uzimati zdravo za gotovo, ne kažemo da treba izbjegavati. Bože, sa čovjek među knjigama historije ima jako lijepi knjiga, od najljepših knjiga su El Bidaje un Nihaje od imama Ibn Kesira. Međutim, i pored toga, oni nisu uslovili da sve što prenose da bude ispravno. Nego spomenut ćemo događaje, tako se događa, istorije se prenose i nije uvijek nužno da imaju, znači, lance, jel tako, ne lance, prenosilaca. Ali se čovjek ne može vezati za događaje koji odudaraju od islamskog bontona, koji udaraju od islamske akide, od fika islama, koje udaraju na ono što islam uspostavlja među vjernicima, od bratstva i tako dalje.